Na sajmu voda koji se prvi put organizuje u Srbiji predstavljaju se najveće domaće kompanije koje se bave flaširanjem prirodnih i mineralnih voda kao i kompanije koje se bave proizvodnjom, uvozom, distribucijom i održavanjem opreme koja se koristi u industriji voda. Kako je najavljeno, prilikom otvaranja sajma u naredna 2 dana biće organizovana brojna stručna predavanja na temu voda, dok će stručnjaci iz inostranstva predstaviti nove tehnologije i rešenja u proizvodnji. Aqua Expo 2007. se održava u Expo centru 21 na Novom Beogradu. Radno vreme sajma je od 10 do 18 sati, a ulaz je besplatan.